Ljubiša Savić Mauzer bio je komandant Srpske specijalne brigade Garda Panteri, koja je bila jedna od najelitnijih jedinica Vojske Republike Srpske tokom rata u Bosni i Hercegovini. Njegovi ratni zadaci su bili očuvanje Bijeljine kao i oslobađanje sela Smoluća i Tinja. Petar Cvjetinović, predsjednik udruženja Garde veterana Panteri, navodi da je Mauzer bio bitna ličnost za Bijeljinu i da je, nažalost, njegovom smrću u Bijeljini na površinu isplivalo sve osim kvaliteta. Pošto je danas 30 godina od odbrane Bijeljine, mi kao udruženje smo smatrali da treba javno da se oglasimo po ovom pitanju, jer mi nismo kao udruženje zadovoljni kako i na koji način se tretira Ljubiša Savić Mauzer kada je u pitanju odbrana Bijeljine. Znači, smatramo da su lokalne strukture vlasti ovdje i boračka organizacija podlegle pritiscima Jusufa Trbića o samom karakteru rata u Bijeljini. Znate, i mislim da nakon 30 godina da treba da se kaže istina, jer karakter rata je ovdje, veoma se dobro zna da su bile postavljene barikade od strane zelenih beretki, da je grad bio blokiran, da su tada Srpska teritorijalna odbrana i predstavnici Srpske dobrovoljačke garde, koji su nam došli u pomoć, odblokirali, uklonili barikade, i sa najmanje žrtava je bilo u Bijeljini. Udruženje veterana Garde Panteri već godinama od lokalnih vlasti zahtjeva da se u Bijeljini jedna ulica nazove po Ljubiši Saviću Mauzeru i iskazuju nezadovoljstvo jer se taj prijedlog već dugo odgađa. Smatraju da je danas trebala biti održana svečana sjednica Skupštine grada gdje bi svi zaslužni borci i veterani dobili odlikovanja za časne borbe koje su prije 30 godina i vodili. Mi smo ljuti na lokalnu vlast zato što ne daju ulicu Mauzeru. I mnogo smo bili ljuti što su htjeli da uklone ovaj spomenik ovdje na mjestu gdje je ubijen. To je brisanje znači iz istorije Ljubiše Savića Mauzera. I mi ćemo se boriti, sada nećemo odustati oko izmjene naziva ulica, smatramo da je Ljubiša Savić Mauzer istorijska ličnost u Bijeljini. Borac protiv kriminala, ratni komandant, uloga njegova je najveća od svih uloga. Ovdje se niko ne može mjeriti u političkoj ulozi sa Ljubišom Savićem Mauzerom u Semberu u zadnjih 100 godina, sigurno. Mauzer je ubijen 7. juna 2000. godine u večernjim časovima kod željezničke stanice u Bijeljini. Za ovo ubistvo osuđen je Đorđe Ždrale na 20 godina zatvora, ali ne i nalogodavci i organizatori ubistva.